Ministarstvo prosvjete i kulture Republike Srpske, kako je saopšteno u skladu sa nadležnošću, a radi bržeg i efikasnijeg djelovanja na nastali problem i što jasnijeg uvida u bezbjednosnu situaciju u Bijeljinskoj poljoprivrednoj i medicinskoj školi, zatražilo od Republičkog pedagoškog zavoda da hitno izvrši stručno-pedagoški nadzor u ovoj Bijeljinskoj srednjoj školi. Ovakav vid nepoštovanja i nasilja prema prosvjetnim radnicima je neprihvatljiv i mora biti adekvatno sankcionisan, naveli su iz resornog ministarstva. Podsjetimo, otac jednog učenika, profesorku Oliveru Krsmanović, udario je u školskoj zbornici u petak jer je navodno dala lošu ocjenu njegovom djetetu. Ja čovjeka nisam nikad prije vidjela. On je ušao na vrata i počeo udarati. Znači, tek posle mi je rekao čiji je otac. Znači, nemaš pojma zašto se to dešava. Koji je razlog? I što je najcrnije, to jeste u konačnici ocjena, znači, ali u suštini to su konsultacije za djecu koja polažu vanrednu medicinsku i za koje ja odvojim svoje vrijeme, znači, da radim sa njima, da prelazim oblast po oblast, da vidimo gdje, kad savlada gradivo, da kažem, eto, dobro, sad možemo prijeći na sljedeći, da bi bilo spremno na taj definitivni ispit. Oglasili su se iz Udruženja prosvjetnih radnika, ipak se okreće iz Banja Luke, apelujući na nadležne institucije da zaustave nasilje nad prosvjetnim radnicima, te istakli da ovo nije prvi napad na nastavnike na radnom mjestu, nego da se oni dešavaju i to bez adekvatnog sankcionisanja nasilnika. Podsjetimo, iz policijske uprave Bijeljina je saopšteno da je muškarac iz Bijeljine, čiji su inicijali DK, sankcionisan nakon što je 11. oktobra u zbornici srednje škole u ovom gradu fizički napao i vrijeđao prosvjetnog radnika.